reći ću još da planiramo jedan etno festival koji će biti isto na nivou Vojvodine. Mi sad planiramo da pozovemo u goste udruženja pošto imamo sad malo više sredstava, jer ove godine se prvi put finansiramo tim sistemom oportuniteta, planiramo to da realizujemo negde u oktobru mesecu ili najkasnije tamo april mesecu, koliko ne budemo stigli da pripremimo. Da. Znači, tu bi isto bilo za samo isključivo osobe sa intelektualnim teškoćama, znači jedan festival, jedan sajam njihovih radova. I našu tradicionalnu izložbu, znači to nam je sad u planu u decembru mesecu, to će biti osma samostalna u kući Vojnovića. Prošle godine nam se desio peh, pa su oni imali neke radove, pa je trajalo samo jedan dan. Međutim, eto, i to je bilo dovoljno da se to osmisli, da se pripremi. Mi smo svi onda tako u nekoj žurbi, u euforiji, da oni to sve prikažu, šta su oni to uradili, kako, koliko.